Nalazimo se na edukativnom kampu za decu i mlade oboljele od dijabetesa u Vrdniku. Ovo je jedan od jako bitnih kampova gdje se mlade osobe sa dijabetesom edukuju kako živjeti sa dijabetesom, jer je činjenica ta da svi mladi i deca koja su posjećivali i završavali ovakve vrste kampova, baš zbog dobre edukovanosti, nisu imali posle u životu nikakvih dijabetesnih komplikacija, za razliku od dece i mladih koji nisu posjećivali ovakve edukativne kampove. Nažalost, oni su zbog needukovanosti mahom svi imali dijabetesne komplikacije. Znači, ono što je najbitnije naglasiti jeste da iz našeg iskustva kao najstarijeg društva u Evropi koji postoji 57 godina, više od 90% osoba, posebno roditelja i mladih, ne prepoznaju simptome dijabetesa da bi ih na vreme sprečili. Znači, edukacija i prevencija su najbitniji faktori u cilju ranog otkrivanja dijabetesa i u cilju sprečavanja dijabetesnih komplikacija. Ovakvi edukativni kampovi se održavaju u čitavom svetu i oni bi trebali da obuhvate sve mlade, podržavam tu i decu, jer dijabetes tipa 1, insulin zavisna deca i mladi, to je najugroženija populacija. I eto, mi smo ovde danas sa grupom mladih osoba sa dijabetesom, sa stručnim timom lekara i medicinskih sestara, da vršimo tu edukaciju kako živjeti sa dijabetesom. Evo, ovde su nekoliko učesnika kampa, pa bih želeo da oni upute poruku svim mladima širom Srbije i deci koji su simptomi dijabetesa i kako su prepoznali dijabetes, da bude to jedna mala životna priča i pouka za sve mlade, svu decu, a posebno njihove roditelje. Znači, kada je u pitanju dijabetes tipa 1, osobe insulin zavisne. Pa evo, ja moram se predstaviti prvi učesnik pored mene. Pozdrav svima, ja sam Žarko Golubović, imam 18 godina, imam dijabetes od svoje 15. godine. Sve je počelo tako što sam krenuo učestalo da mokrim u toku noći, krenuo sam da gubim na kilaži, to jest na kilogramima. To su neki od prvih simptoma i naravno zamor u toku dana i pospanost. I onda sam malo potražio na internetu šta bi moglo to da bude i naišao sam na udruženje protiv dijabetesa grada Novog Sada i njih sam propitao malo o tim simptomima, oni su me edukovali o tome i otišao sam naravno kod doktora i sve je bilo tako što su rekli i na kraju su postavili imam dijabetes tip 1 i sad se naravno još uvijek edukujem, učimo o svemu tome i to bi bilo nešto ukratko. I naravno aktivno se bavim sportom, što mi naravno dosta pomaže oko dijabetesa, da ga držimo, oko šećera da ga držimo u normali i to. Još jednom, ono što je najbitnije da ponoviš, znači ti nisi bio apsolutno edukovan o dijabetesu, aman baš ništa, tako da... Ništa nisam znao. Znači, prvi simptom, još jednom ponovi, znači, koji si osetio, ali nisi znao šta oni znače, to je bilo, znači, pojačana žeđ, učestalo mokrenje, sušenje usana, pospanost, zamor,
ali pored svega toga niko ti nije znao da kaže šta ti simptomi znače, da bi se na vreme otkrio nivo šećera u krvi. Kada se otkrio nivo šećera u krvi, posle razgovora sa lekarima i preko našeg udruženja, koliko ti je tada bio nivo šećera u krvi? Nivo šećera mi je bio 26. Da, eto, vidite, 26 jedinica, to je već, kao što je poznato, već sa tim velikim brojem jedinica, odnosno visokim nivom šećera u krvi, dolazi se u pretkomno stanje. Što je velika sreća da u ovom slučaju toga nije bilo. Nije, da. Evo, danas u ovom kampu Žarko je i postavljen za glavnog rekreatora kampa, da svoje znanje i iskustvo prenese na ostalu mladu populaciju.